19. je značajan za mene bio novembar, tada je Tada je jedna stranka zahtevala sastanak parlamenta i dnevni red, jedan od tačaka dnevnog reda jeste razmatranje špijunske, odnosno afere ovaj koja se desila sa špioniranjem NATO i tako dalje i je tražili, tražili su da podnesu svoje izlaganje referate ministar inostranih poslova i ministar odbrane i ministar unutrašnjih poslova i to je neka jedna poznata žena Lizing, inače veliki srbomrzac koja je celu celu tu ovaj tu dinamiku tog zasedanja držala pod velikom tenzijom i tako do te mere da ih je ponižavala u smislu pa ko ste vi pa kak, kako vi uopšte možete te funkcije više da obavljate, pa kako ste ih obavljali, kad nema, kad imate službe koje nisu sposobne četiri godine da vam se špijun krije, odnosno šeta slobodno po priselu, pa šta će da uradite i tako dalje. Dakle, e, bilo je razno raznih e, ovaj, učesnika u debati sa različitim intenzitetom ovaj, e, debate, ali je zaključak je bio da me ne mogu proterati, jer ja nisam u Belgiji povredio suverenitet Belgije, jer ja nisam akreditovan pri Belgiji. Dalje, da koji je, a Evropska unija nema mehanizam za proterivanje, znači, a pokuše da preko NATO-a nađu kopču da me proteruje, jer je Belgija posredno podredila su, ovaj, svoj suverenitet NATO-u, pravnici su bili labilni u, u, toj nekoj, nekom, nekom zaključku i na kraju je zaključak bio ovaj ne preduzimati ništa dok ne završe Francuzi istragu da vide koji je to obim, šta se u stvari desilo i tako dalje. Naravno, Francuska je deset meseci držala Binela u, u istražnom zatvoru. Ja nisam dočekao tu istragu, on je loše prošao kroz taj istražni zatvor. Navlačili su mu ovaj noću, ubacivali homoseksualce i maltretiranje, lečio se inače posle toga i tako. I onda, e, onda je, kad je kad je već e, prošlo poprilično vremena i posle tog 19. novembra, onda je počela da neki način, neki pricisak sa strane koje dolazi, o neke sugestije da bi ja ipak što pre bilo pametno da se da, da napustim. I onda je e, ključna informacija je bila a, koja je inače u, ovaj, dovela do, do toga da ja ipak što pre odjem, jeste 15. januar mene ističe četvorogodišnji mandat i diplomatski ovaj imunitet. Pre 15. januara, ukoliko država odluči da me zadrži još uvijek tamo, ovaj, ja moram da stavim eh, dokumenta na celu proceduru ovaj, obnavljanja imuniteta. Namjera je bila da me za, da mi zadrže dokumenta i za 15. ja 16. ujutru sam osoba koja nema nikakav dokumentat i inkognito sam odnosno van da kažem propisa pravila države se nalazim tu i onda naravno tu može već da se desi šta hoće i naravno obavestio sam Beograd i oni su mi dali nalog da se evakuišem tako se taj izraz koristili. Bilo je pokušaj raznoraznih na razredne raz načine, ali u krajnjem slučaju ja sam se vratio avionom <clears throat> ove, Brisel, Brisel, Skoplje, Beograd 19. decembra. To je isto bila scene ove, prilikom napuštanja Belgije. Neko vreme su mi držali dokumenta na aerodromu, zatim su dozvolili da idem na ukrcanje, na, u avion. Otpratio me je šef e, našeg predstavništva tamo, ali to je bio avion tada mat makedonski aerotransport, jer smo mi bili pod sankcijama, pa je, smo makedoncima dali formalno ovaj liniju. Znači, i ovaj, delili smo dobit, a naše je bilo predstavništvo, naša posada, ali je išao u mesto Beograd, Amsterdam, Brisel, Beograd, sad je išao Beograd, Brisel, Skoplje, Beograd. I ja sam negde sa 2-3 sata za kašnjenja ovaj, krenuo, kad je ovaj, šef predstavništva rekao pilotu vozi, imaš dva, dva VIP putnika, ne pitaj ništa, zatvari vrata i odlepi, idi. ja sam došao u Skoplje. Ovaj, u Skoplje, je moje prvo mjesto službovanje nakon Vojne akademije. Tamo je bila, to je bilo već e, kasno negde, ne znam nekad oko, nazvam ne 6-7 sati uveče, 18 časova, tamo je bio redrum pun američkih vojnika, oficira, oni su se već pripremali dole za početak agresije, ili tako? Ovaj, ali su naravno od agresije se već odustalo, ali su oni čekali novi datum, ja, oni nisu bili povlačeni. To je bilo za neprijatna tek za mene taj trenutak je bio neprijetan, jer mislio sam, oni znaju u kojim sam ja letom otišao i sad je, evo, opet je to strana država i sad sam ja tu negde opet u šakama nekoga. Da bi u jednom trenutku rekli da kašnjenje aviona, nema obrazloženja, pa onda su rekli da ne može u Beograd da sleti zbog magle. Ja sam to preveo opet na, na, na svoj račun šta može da znači. Ovaj, međutim, nije značilo ništa, bila je stvarno magla. Uh, u ponoć je avion poletio do Niša, u Nišu smo se iskrcali, odatle autobusom za Beograd i eto.